Diljem Hrvatske postavljeni su paketomati. Zahvaljujući ovoj inovativnoj usluzi Hrvatske pošte, svoje pakete možete slati, ali i primati čak 24 sata na dan. Kako se koristiti velikim limenim poštanskim sandučićima koji štede vaše dragocjeno vrijeme, doznajte u idućem prilogu. Slanje pošiljaka paketomatima Hrvatske pošte ne može biti brže i jednostavnije. U vrijeme koje vama odgovara, s paketom dođite do najbližeg paketomata i odaberite opciju slanja. Prvo ću vas pitati koja je veličina paketa, odnosno koju veličinu pretinca trebate. Nakon što to odaberete, unijet ćete da li šaljete paket u drugi poštanski ured ili na drugi paketomat. Te je potrebno unijeti samo kontakt brojeve, telefona, primatelja i pošiljatelja. Nakon toga izvršite plaćanje, umetnite paket u pretinac, zatvorite ga i vaš paket će krenuti prema odredištu. Na jednako jednostavan i brz način na paketomatu možete i primiti paket koji je poslao e-trgovac ili fizička osoba. Onog trenutka kad paket stigne do odabranog paketomata, primit ćete SMS poruku sa šesteroznamenkastim kodom i lokacijom paketomata na kojem trebate preuzeti svoju pošiljku. Dođete do paketomata, unesete taj šesteroznamenkasti kod, otvorit će se pretinac i jednostavno pokupite vašu pošiljku. Na ovaj način primati i slati pošiljke paketomatom možete čak 24 sata na dan i to baš kada to vama odgovara.